13 يلم عنا خط بكتابك بترحيبك لو سرابك ليلك وجنة بالدجاف الليل تسريب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Ovo je šesti dio govora o veličanstvenoj bitci na Bedru. Prošli put smo govorili o pripremi za bitku na Bedru, pa smo kazali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rasporedio svoju vojsku na tri udarne formacije i skupine, da je na čelo tih skupina postavio mlade i ugledne ljude, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Musa ibn Umejra, istorijom naprijed, da bude zastavonoša. S njegove strane je postavio Sa'd ibn Mu'aza da vodi Ensarije i postavio Ali ibn Abi Taliba da vodi Muhađire. Prije nego se bitka zapodijelila, kazao sam ti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem usnio san, u tom snu vidio da će pobijediti, da je kiša pala, da su ashabi zaspali, da su se odmorili i tako. S druge strane, pleme Kurejš došlo na Bedr na veće 16. Ramazana. Kad su vidjeli i saznali o kakvom broju je riječ i kakvi su borci nasuprot njih, mladi, ensarije, koji imaju samo mačeve sa sobom, pobojali su se. I neki od njih su proširili glasno da bi trebalo da se vrate kući, odnosno ne bude bitke na Bedru. Jedan od glavnih zagovornika povratka bio je Utbe ibn Rabija, jedan od prvaka plemena Kureša. Hakim ibn Hizam isto je bio zajedno s njim, u istom safu stajali. Zagovornici da treba da se vrate kući u Meku i da ne treba da dođe do bitke. Pa je Utbe, kad je vidio da ima podršku još nekih uglednika, istupio javno i počeo da šta? Na crvenoj devi maršira među safova vojske plemena Kureš i da poziva ljude da odstupe. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad ga je vidio, kazao svojim ashabima, onaj čovjek na crvenoj devi, iako nisu vidjeli ko je, kazao mudro zbori i kamo sreće da ga oni šta poslušaju. Svala. Ali onda, kad je glavno komandujući vojske plemena Kureš Ebu Džehl čuo šta Utbe radi, došao je da ga ponizi i da udari na njegove emocije. I kazao mu šta? Ti si kukavica. A takav profil ratnika kakav je bio Utbe ibn Rabija ne prihvata da mu se tako neko obraća i da mu tako nešto kaže. I tad će on udariti kontru. Malo prije, rekli minute prije, pozivao da nema bitke, da idu kući. I kad mu Ebu Džehl kaže ti si kukavica, on kaže ja kuk, a sad ću da nisam. Ja izlazim na dvoboj. Odnosno ja ću započeti bitku na Bedru. I ne samo to, nego i moj brat mlađi, Šejbe ibn Rabije će izaći. I moj sin, Velid ibn Utbe. I njih trojica sad istupe šta? Naprijed pred muslimanske borce. Kad su njih trojica izašli, a to je bio običaj kod Arapa tad, znači oni su znali čemu je riječ. Čim su tri borca izašli naprijed, znači da hoće dvoboj. Tada su trojica mladih ensarija odmah istupili naprijed. Znači, riječ je o Auf ibn Afra, Muawiz ibn Afra i Abdullah ibn Rawah. Njih trojica su odmah izašli nasuprot ove trojice. Međutim, kad ih je Utbe vidio, kazao im je, vjerovatno sarkastično, Allah najbolje zna, ko ste vi? U smislu, vi ste niko i ništa. Za nas, vi ste niko i ništa. Mladići neki iz Medine. Mi ne želimo da se borimo protiv vas. Mi želimo naše. Jer oni jesu došli ovdje zbog Muhammeda s.a.s. i zbog muhađira iz Mekke. Oni nemaju konflikt sa ensarijem. Nego su ensarije se priklonile muhađirima, tako da sad moraju da ratuju protiv njih. Ali načelno oni ne žele da ratuju protiv ensarije. Nego protiv koga? Samo protiv plemena Kureš. Kureš s jedne strane, Kureš s druge strane, Benu Haše, Muhammed s.a.s. i oni ostali koji su bili uz njega. Pa li kaže Utbe šta? Hoćemo naše. Nećemo vas. Vi se vratite i pošaljite nam nama jednake.
Kad je Utbe to ukazao, povikuje glasno, jel, ovo Muhammede, pošalji nam nama ravne. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ustani, o Ubejde ibn al-Haris. Ustani, Hamza ibn Abdul Muttalib. I ustani, Ali ibn Abi Talib. Pa su njih trojica sad istupili naprijed. Obzirom da je Ubejde ibn al-Haris bio najstariji, on je stao nasuprot Utbe ibn Rabije. Hamza je bio mlađi, pa je stao nasuprot Šejbe ibn Utbeta. Šejbe ibn Rabije, halal. I Velid, koji je bio najmlađi, Ali ibn Abi Talib, bio njegovih godina, stali su jedan nasuprot drugog. Kad se zapodjenu u dvoboj, između njih trojice, jel, 3-3, znamo da je Hamza sasekao Šejbu u prvom udaru, Utba, bez da je primio udarac. Hamza okunčao život, jel, Šejbe ibn Rabije. Ali ibn Abi Talib uradio isto sa Velidom ibn Utbetom. Utbe ibn Rabije je uspio da odsjeće desnu nogu Ubejdullahu, jel, Ubejdi ibn al-Haris. I kad je Ubejdi ibn al-Haris već pao, i kad je Utbe se nadnio nad njim, slijedja smo prišli Hamza i Ali i sasekli. Tako da su njih trojica u prvim 30 sekundi izgubili život svi. Naravno, ovo je i bio običaj kod njih iz razloga da onaj ko pobijedi na dvoboju dobije moral. Samo muslimani vidjeli da su njihovi borci šta? Pogubili protivničke borce. A u isto vrijeme to bude šta? Težak udarac za ove koji su izgubili svoje ljude. I ne samo da su izgubili ljude, nego su izgubili Utbeta ibn Rabiju, Šejbeta ibn Rabiju, Velid ibn... To su bili prvoklasni ratnici plemena Kureša. Znači, da ne misliš sad da je Ali ibn Abi Talib izašao na nekakvog šmoklju tamo i sasikao ga samo i jamo dalje. Ne. Velid ibn Utbe je bio ratnik u rangu sa Ali ibn Abi Talibom. Međutim, šta je odnijelo prevagu? Srce nosi prevagu uvijek. To zapamte dobro. Srce nosi prevagu uvijek. Tu se nalazi i pokretačka sila, snaga, energije. Sve je tu. Ono, organi ostali koji rade, jel, oči, ruke, noge, oni su samo pokorne sluge, ništa više. U zavisnosti od goriva koje je tu, tako reaguju i ove sluge ostalih organa. Ruke, noge i to, ništa. Srce je vladar. Srce je kralj. Ono upravlja. Ali sada ako je u srcu i imanu Allah, a jest bio kod njih, to srce je nesalomljivo. To srce je nepobjedivo. Neustrašivo. Protivnika se ne boji. Jer zna cilj i zašto je tu. Vidi džennet ispred sebe. Takvi borci su nepobjedivi. Armade, vojske, sile ne mogu im ništa. I uvijek je tako bilo i kroz istoriju. Da su ovakvi borci bili najbolji borci. Borci koji se bore za principe i za uzvišene ideale. Ali Hamza ibn Abdul Talib, Ali ibn Abi Talib i Ubejde ibn Haris izvojevali su pobjedu ovom prvom momentalnom okršan. Ono što znamo jeste da je Ubejde ibn al-Haris od posljednjih celog ranjavanja poslije preselio. A sva trojica su bili bliski rođaci poslaniku sa osam. To znaš. Da su svi bili njegov rod. Ubejde ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Što znači, šta? Da je al-Haris brat Hamzi, brat Abdullahu, jer su tu amiđe poslaniku, a da je Ubejde njegov amiđić. Jer mu je al-Haris, koji je bio najstariji sin Abdul Muttalibov, znači, njegov amiđić. Ali ibn Abi Talib je sin Ebu Talibov, koji je bio brat Abdullahu, isto amiđić. Što znači da poslanik sa osallam i ovim izborom je htio da pošalje poruku. Ne sakriva svoje.
ne štedi svoje, nego da šta više svoje istura u prvi saf. A to je lekcija za umet cijeli. Da te malverzacije ne prolaze u islamu, tako je ostalo. Da neko ko istupa naprijed i tako i gura tuđu djecu da idu da ginu, ti svoj sakriješ, ne ispravo. Ali poslanik se sve htio da i tu pošalje poruku. Jasna poruka ko da. A to je, svi smo jednaki. To što si mi rod sad, ako smatra da si ti najdoličniji da budeš na dvoboju, ti ćeš ići. To što si mi kćerka, poslanik se sve kazao Fatimu, bint Muhammed. Leu sarakat Fatima bint Muhammed, kad bi ukrala Fatima kćerka Muhammedova, Muhammed bi odsekao ruku. Nemoj se zanositi porijeklo. Nemoj misliti porijeklo nešto donijeti. To su sve moćne i jake lekcije koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao. Tada kad su vidjeli ovaj prvi udar, koji je bio dobar za muslimane, poslanik se sve i dalje ne posustaje u dovi. Allah najbolje zna da je tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem i dalje dovio. I da je podigao ruke visoko ka nebesima, i ovo se desilo samo par navrata. Ovo je jedan od tih momenta. Da je poslanik sa selem toliko digao ruke ovako u nebesa, znači na bedru, to znamo. Jer mu je ogrtač koji je bio na njegovim plećima spao. Ja, jer to se može desiti kad puno digneš ruke. Tako da kad je podigao ruke ovako, poslanik sa selem, ogrtač mu spao, a Ebu Bekra Sjedika zaogrnuo tim ogrtačem i kazao, dosta je Allaho poslanić. Odnosno, vidi ga koliko mu je sad teško, odnosno koliko poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje dovi i želi pomoć od gospodara svjetova. Pa ga Ebu Bekra Sjedik tješi i kaže mu, jel, dosta je Allaho poslanić, tvoj gospodar će ti dati ono što je obećao. Pogledaj samo jačine imana i ubjeđenja Ebu Bekra Sjedika. I njegova isto ljubav i želja da utješi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kad se desi taj moment da Ebu Bekra Sidik ga zaogrne ogrtačem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spusti ruke i kaže, hada Džibrilum kad nezel. Pa da, ovo je Džibril, melek. Spustio se sa zemaljskog neba na dunjaluk, evo ga tu. Tada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo je Džibril, spustio se. Jaše na konju. Na glavi ima turban, melek Džibril. Mi bi rekli, poprimio formu ljudsku i sad će da se bori na bedru melek Džibril zajedno sa ostalih 999 meleka. Obzirom da znamo da je Allah poslao na bedr 1000 meleka. Ibn Mas'ud kaže da se lice poslanika sa oselem tad ozarilo i da je bio radostan. Došla je pomoć, dakle, u vidu 1000 meleka. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad učio sa yuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Ponavljao sa yuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Kaže Omer ibn al-Khattab, nisam razumio ovaj ajet sve dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga nije proučio na dan Bedra. Sa yuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, skup će sigurno poražen biti, a on će se u bijeg dati. Čo prije bitke. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže sa yuhzamu al-jam'u ovaj valune dubor, svi će oni da budu poraženi i da se ubijeg dadnu. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao, uzeo prašine sa zemlje ovako i bacio prema plemenu Kureši i kazao, neka su svi prokleti, a Allah je dao da ta prašina dođe do oka svakog nevjernika. Nakon ovoga sad počinje bitka. Ali, nažalost, mi nemamo hronološki slijed događaja. Znači, nemamo hadise koji govore redoslijedom kako se šta odigra. I to je problematika generalno u Siriji, više sam ti puta ovo ponovio. Ali, mi imamo gro predaja, koji ću ja ovdje šala spomenuti, s tim da ih najvjerovatnije neću sve staviti na pravo mjesto. Tako da ćemo to mi šta uzeti u obzir i kadat, ne znamo je li to baš bilo tad. Ali, pretpostavka da se desilo tako, pa ćemo mi to inšala tako i spomenuti. Ne škodi. Znači, ako spomenu nešto prije, nešto poslije, inšala da ne škodi. Jedna od prvih predaja koja se vjerovatno odigrala na samom početku bitke jeste ona o pogibiji Umeir ibn al-Humama, jedan ashab Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je
poginuo na Bedru, kao, pa preselio kao šehid. Zajedno sa nekolicinom ostali ashaba koji će preseliti ovdje sad u bici na Bedru. Naime, kad su mušici krenuli prema muslimanima i potrčali jedni prema drugima, sad kad se bitka trebala da zapodjedne, poslanik sa selem je ustao i kazao ashabima, ustanite i krenite ka džennetu koji je prostran koliko nebesa i zemlja. Bodri svoje borce da krenu naprijed. Kad je čuo ove riječi, Umer ibn Humam, čuo si ti ovu praze, je u hurme. U ruci, u šaci imao nekoliko hurmi. Pa je kazao tad behin behin, izraz u arapskom jeziku koji se koristi, koji bi značio ovo je ništa, ove hurme su bezvrijedne. Zar da zbog ovih hurmi čeka džennet, ne vrijedi. Pa je Umer bacio te hurme. Zatim je kazao, obraćujući se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ako je tako Allahu poslaniće, onda ja želim u džennet, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, ti si od njegovih stanovnika. Ti si od njegovih stanovnika. Isto tako imamo predaju da kad su muslimani krenuli u boj, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao i kazao im, štedite strijele. Štedite svoje strijele, nemojte ih ispaljivati odmah sve u prvi mah. To je bio jedan strateški potez poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje savjetuje svoje ashabe šta? Da čuvaju municiju. Da ne bude ono na početku sve ispucaš, ono poslije njemu ništa. Ne, polako. Znači, taktiziraj. Štedi strijele, jer će nam one poslije vjerovatno zatrebati. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to smo spomenuli, bacio je prašinu ka licima nevjernika i da je ta prašina sve dohvatila. Pitanje koje sad postavlja jeste, da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem direktno učestvovao u borbi? Da li je direkt on učestvovao u borbi. U većini situacija i bitki poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije direktno vojevao. Znači, nije direktno uzeo učešće. Ali je na Bedru najvjerojatnije učestvovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i to veći dio vremena. Za razliku od drugih bitki, poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Bedru uzeo učešće i to ne malo, nego bio je tu, da kažemo, veći dio vremena. Direkt u bitci, u borbi, okružen neprijateljskim vojnicima. Ali znamo isto tako da i za vrijeme bitke poslanik sallallahu alejhi ve sellem borio se i dovio. Borio se i dovio. Obzirom da je bitka trajala, vjerovatno spoj među ovih predaja bi bio lahak, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se jedno vrijeme borio, a zatim se strateški povlačio da sagleda situaciju, obzirom da je on glavno komandujući i da to vrijeme iskoristi šta? Da dovi Allah. Kod imama Ahmeda u Musnedu, Ali radijallahu ta'ala anhu prenosi da je vidio poslanika sa selem u toku bitke na Bedru, da je od svih bio najbliže mušricima, kaže Ali. Kad je bilo poslanik sa selem najisturjeniji tamo, najbliže mušricima poslanik sa selem. Pa kad bi se borba zaoštrila, mi smo, misli na sahabe, tražili zaštitu grupišući se oko njega. Zapamtite, poslanik sa selem je bio najhrabriji borac od svih ashaba. Mi često ovako slušamo o hrabrosti Omera, Talhe, Sadi Nebi, Vakasa i tako. Pa zaboravimo na poslanika sa selem. Znaj dobro da je poslanik sa selem bio daleko ispred njih. Što se tiče hrabrosti, što se tiče neustrašivosti. I ponovit će se ova scena još u nekoliko navrata, a najupečatljiviji će biti onaj na Huneinu. Kad poslanik sa selem sa vojskom bude naprijed i kad ih zaspu sa strijelama, svi stvarno ne znaju odakle ispaljuju strijele na njih. I ashabi se dadnu u bijeg. Ostave ga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem počne govori. Ene nebiju la kezib, ene ibnu abdil mutalib, glasno. I ostane na bojnom polju. I kaže im, ja sam vjerovjesnik, a nisam neistin, nisam ja lažni prorok neki. Ja sam sin Abdul Mutalibov. On ostao. Nije pobjegao. Nije se sakrio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Što govori šta? O njegovoj hrabrosti. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio izuzetno, izuzetno hrabar. Ali radijallahu ta'ala anhu također prenosi da je na dan bitke vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako dovi u šatoru. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na seđdi u šatoru svom dovi, da se poslanik sve povuku i klanja, da se pao na seđdu i dovi Allahu da je Allah te bareke ta'ala pomogne. Obzirom da je bitka vjerovatno trajala nekoliko sati ili koliko već ne znamo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kažemo, borio se i dovio. Ono što još znamo jeste da je Allah kao ispomoć vjernicima na Bedru poslao tačno 1000 meleka.
kaže Allah u Kur'anu, id testagithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. I kad ste od gospodara svoga pomoć zatražili, on vam se odazvao, poslaću vam u pomoć 1000 meleka koji će za drugima šta dolaziti. Jer ovo je kuranski tekst. Oko njega nema nikakvih razloženja. 1000 meleka. Allah poslao na Bedr. Allah im je kazao, jel, vi muslimani, potrudite se, uradite ono što je do vas, a ja ću dovršiti stvar. Ja ću poslati meleke. Ali nije kazao, poslat ću vam meleke, vi sjedite, gledajte kako će meleke njih potamanati. Ne. Nego vi ćete uzeti učešće u bitci, vi ćete sve odraditi što možete, a onda će vam meleci tek priteći u pomoć i olakšati vam stvar. Tako je bilo. Vjernici nisu bili pasivni, nego su izašli na bojno polje i uradili ono što se od njih traži. Id juhi rabbuke ilal melaiketi enni ma'akum fathabitu alladine amenu. I kad je gospodar tvoj objavio melekima, inni ma'akum, ja sam sa vama, fathabitu alladine amenu. A vi potpomognite one koji vjeruju. Se ulqi fi kulubi alladine kafaru ru'b, fadribu fauqa al-anaqi, wadribu minhum kulla banan. U srca nevjernika ja ću strah ulit. Pa ih vi po vratovima udarite i udarajte ih po njihovim prstima. Ovaj dio ajeta se ulqi fi kulubi alladine kafaru ru'b. U srca nevjernika ja ću ulit strah. Ne, protivnik se nije zastrašio brojnosti muslimana. Nije se zastrašio njihove neustrašivosti, a vi si opasni, ne. Nego Allah je taj koji ulije strah u srce neprijatelja. Zašto? Da ja i ti se ne bi zoholi. Ja, vidio sam jak. Vidi kako smo nadmoćni, vidi šta radimo, vidio smo dobri, vidio smo okretni. Ne. Spustiš glavu kao Allah nam olakšu. Da nikad sebi ne dozvoljak, joj, ja sam dobro, ja sam uspio, ja sam ovo zaradio. Ne. Allah mi se smilo, Allah mi olakšu. Allah me pomogu. Allah me učvrstio. I tako. Kad god čuješ nekog da nastupa ovako i govori ti, jel, ja sam to zaradio, ja sam ovo završio, ja sam to uspio. Kažem, živio, nemoj tako govoriti. Hajde, šala, jesi, ali preći ti je da kažeš Allah me pomogu. Allah mi otvorio neka vrata koje je nekim drugim ljudima zatvorio. Nemoj misli da je to što si ostvario zbog tebe, baš da si ti posebno pametan nešto. Nije. Nego tebi Allah otkrinuo vrata i ti prošao. Drugim ljudima otvorio neka druga vrata, pa su oni tamo prošli. Nemoj pomisliti da si ti vredniji od njih. Nikad. Jer nas je Allah tako stvorio. Da budemo različiti i da jedni drugi nadopunjujemo. A ne da se jedni na drugima oholi. Ne da ja smatram sam bolji od tebe, ne ti da smatram si bolji od mene. Ne. Nego ja smatram da ti imaš neke kvalitete koje ja nemam. A vjerovatno možda ja imam nešto što ti nemaš. Pa onda kad se to izađemo u egalu, ako ja i ti. Ravni budemo svi. To je Allah mudrost i pravednost. Uvijek imaj na umu. Da smo ja i ti svi isti i da nas je Allah sve se dopunjuje. Da se potpomaže. Da jedne druge poguramo nekad. Ako se neko okrizne, mu daš ruku. Da ga podigneš. A ne da neko hoda uzdignute glave i da nekog gleda ovako dole. Ne. Vjernici tako ne kroče zemlju. Vjernici zemlju kroče skromno. Ponisto. Zbog ovog dijela ajeta, Allah je taj koji daje. Allah je taj koji otvara vrata. Allah je taj koji ti daje imetak. Allah je taj koji ti da priliku da nešto završiš, da nešto... Tebi se otvori prilika, ne zato zbog ti, nego ti Allah se smilo. Zato uvijek ovo imaj na umu kad gledaš u druge ljude. I nikad nemoj pomisliti da je bilo ko drugi ljudi manje vrijedan, zbog čega ne znaš kakvo je njegovo stanje kod Allah, kakav je njegov status kod Allah, isto tako ne znaš kako ćemo skončati. Možda ćeš ti skončati, jel, koji se danas oholiš nad nekim, a? Ne uzubila, možda ćeš skončati u kufr. A taj na kojim si se ti oholio, možda će ga Allah počastiti uputom pod kraj njegovog života. Pa će te preteći. I sutra na sudnjem danu, njemu će biti vrata dženecka otvorena, a možda i mene i tebe, ne uzubila, da se strova u dženecku provalju. I uvijek ovu imaj na umu. I ovo će ti pomoći.
da se ja i ti šta spustimo ka zemlji i da tako hodamo po zemlji, da nijednog muslimana, jednog čovjeka ne gledamo od osku. Nekoliko predaja nam govori da su ashabi vidjeli i znali da su meleki tu. Da nije bilo skriveno im to. Da su ashabi osjetili prisustvo meleka. Ibn Abbas prenosi, ovaj hadis je kod muslima u njegovom sahiju, da jedan ashab bio u potjeri za jednim mušrikom, pa je čuo zvuk bića i glas koji kaže naprijed o Hajzum. Hajzum je ime za konja. Kad je podigao mač, ovaj ashab, prije nego je stigao da spusti mač prema mušriku, njegov nos otpao. Znači, nos njegov odsječen. A zatim je taj mušrik pred njim ubije. Poslije ovaj ashab se požalio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na ono što je vidio, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je kazao, ti govoriš istinu. Ja. To što si vidio, bio je melek s trećeg neba koji je došao da pomogne vjernicima. Ali poslanik sam sve ima znanje o tome, zna da je taj melek koji je tebi pomogao, melek, stanovnik trećeg neba, koji ga Allah poslao vjernicima u pomoć. Kada vidimo da muslimani započnu stvar, a da meleki završe tu stvar. A? Da su zajedno oni u kooperaciji radi. A? Muslimani krenu, meleki to dovrši. Kada meleki su pomagali vjernike, znamo to je iz predaje koja govori o Ensariji koji je zarobio Abasa na Bedru. Na Bedru će biti dosta zarobljenika. Jedan od zarobljenih je Abbas ibn Abdul Muttalib, poslanikov sa osam amidžama. Ashab koji ga je zarobio bio je nizak, omalija, Ensarija jedan. Abbas ibn Abdul Muttalib je bio kršan gorostasan insan, krupan. Takvi su bili svi sinovi Abdul Muttalib. Govorio sam ti to, da je pleme Kurešan bil stasiti. Bili lijepi, simetrični. Nisu imali nikakvi izraz, nisu bili zdepasti, mali, ništa. Bili, mi bi rekli, tip top utegnuti. Abbas je bio takav. Gorostasan, krupan insan. I zarobio ga mali Ensar jedan. Pa je Abbasa bilo stid. Bilo ga stid. Jer je znao da nije se to... Ova Ensarija se hvalio da je zarobio ovoga. Međutim, Abbas je kazao zbog svog stida da ga ovaj čovjek nije zarobio, nego da je to uradio čovjek koji je krupan, ima crnu kosu koju češlja u razdjeljak i jahao je crno-bijelog konja. Taj me zarobio, a ti samo priveo me, što rekli. A ovaj koji ga Abbas opisao. Crn, krupan, češlja kosu na razdjeljak, jel? Ima crno-bijelog konja. Ensarija se žalio i govorio, ja sam zarobio Abbasa, pa mu je poslanik sa osrljem kazao polako, tebi je pomogao plemeniti melek. Abbas govori istinu. Abbas govori istinu, jer nisi ga samo ti zarobio sam, nego ti je pomogao u tome i melek. U Mustedreku imama Hakima nalazimo predaju u kojoj stoji da je Zubair ibn al-Awwam na dan Bedra nosio žuti turban. Ovo mu Mustedrek imao Hakim. Zubair ibn al-Awwam na svojoj glavi imao žuti turban. I znamo da su svi meleki došli, da su glave omotali u žuti turban. Iz počasti prema ovom havarijunu, Ensariji, pomagaču Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz počasti prema veličanstvenom Allahu robu. Zubair ibn al-Awwam, jednom od destorcu vradovim džennetom. Zubair ibn al-Awwam bio isukana sablja, još u Mekki, kada imao 15 godina. Kad su vređali poslanika, se osadili. Zubair ibn al-Awwam došao kod Kabe sa dvije sablje. I stupio pred svoje velikodostojnike plemena Kureš. I kazao im, jel, prijetno izrekao njima. Još neko nek rekli nešto na Muhammeda, ja ću ga sasjeći. Tako. Dječak bio, neustrašiv. Evo ga sad na Bedru, Zubair ibn al-Awwam, konjanik je bio tu. Zubair ibn al-Awwam bio jedan od najelitnijih boraca među ashabom. Znači, od sad, pa sve do vremena kad će preseliti na bici na Sifinu, Zubair ibn al-Awwam će biti jedan od specijalnih boraca. Na Jarmuku, Zubair ibn al-Awwam na konju prođe redove ovako,
Znači udari naprijed i prođe skroz kroz Bizantice. I vrati se nazad. S dvije sablje dalje. Zubir ibn Awam bio poseban ashab Allahov poslanika sa selem. Do te mjeri da ga je poslanik, on je bio njegov rođak isto, jel, njegov je tetke Safije sin, Zubir ibn Awam. Tako da ga je poslanik sa selem izuzetno volio zbog toga, ali više zbog ovog, jel, zbog njegovog srca koje je bilo, jel, bilo prepuno imana, vjerovanje u Allaha te bareke ve taala i bio spreman da založi svoj život u odbrani ove časne vjere. Inače, ovih 1000 meleka koji su došli na Bedr, bili su odabrani meleki. To znamo iz predaje, da ih je Allah odabrao i da ih je blagoslovio kroz bitku na Bedru. Naime, jedne prilike Džibril je upitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hadis je kod Buhari u njegovom sahihu. Šta vi mislite učesnicima Bedra? Pita Džibril Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mi mislimo da su oni najbolji među nama. Tada je Džibril kazao, tako isto i meleki koji su učestvovali na Bedru, mi njih smatramo najbolji među nama. I tako je. Znači, Bedrijuni će imati status, govoriti posebno predavom statusu Bedrijuna. Oni, učesnici Bedra, bit će svoje osnovne nedodirljivi. Znači, tako će se pronijeti ugled onima da će biti poznati. Nažalost, kod nas danas nisu toliko poznati, ali bili su u islamskom svijetu uvijek poznati. Za vrijeme ashaba poznati, istaknuti. Kao je Bedri. Bedri, učestvo na Bedru. Kad se desi, a govorit ćemo to ovdje u dva predavanja, o potvori na Aishu, majku vjernika, radijallahu ta'ala anha, kad joj Ummu Mistah saopšti da je Mistah njen sin, jedan od onih koji šire potvor, potuče ta žena, potukla, kad su išle potukle, i kazala, tej se mista, propao mista. A Iša odmah kaže, sad da tako kažeš nešto za učesnika Bedra, jer je mista bio na Bedru. Pogledaj, status kojeg ima u očima ashaba. A Iša koja tad ima 12 godina, kad čuje majku Mistahovu, da kaže za Mistaha, propao je mista. A Iša odmah staje automatski u njegovu odbranu i kaže, Mistah je od učesnika Bedra, zar možeš tako nešto reći za njega? I onda dalje, jel, saopštio šta je, a Iša nije znala, jel, o čemu je riječ u to vrijeme još uvijek. Ali ti samo kažem koliki je kakav status bio učesnika Bedra, da su oni bili na posebnom statusu. Sad nam Džibril ovdje kaže, tako i sa melekima. Pored toga što ih ima toliko koliko ih ima, Allah zna na milijarde, ovih 1000 koji su bili na Bedru, to su najodabraniji od svih meleka. Zašto je Allah poslao 1000 meleka kao ispomoć? To nije mogao Allah poslao meleka Džibrila, nego u izvornoj formi. Mi znamo da je melek Džibril dolazio na dunjaluk. Od vremena Adama pa do vremena poslanika se oselio. Da je to njegova zadaća bila. Da je pomagao poslanike. Da je bio njihova zaštita. I znamo da je melek Džibril razornu snagu ima. Da mu niko, jel, od svih Allahovih stvorenja, nije ni blizu. Ga Allah tako stvorio, da bude moćan melek. Zul kuvat il amin. Da je on snažan, moćan melek koji je poverljiv. Znamo iz predaje jedne da je uništio narode brojne. Džibril. I to udarom jednog dijela svog krila, samo ovako, jel, na dunjaluk spusti, tup, udari, izvrne se sve. Što je bilo dole, bude gore. Dobro, čemu sad 1000 meleka? Zašto baš 1000 meleka Allah pošalje ovdje? Razlog je sljedeći. Ništa ne dolazi bez truda. Znači, ovo se htjela poslati lekcija za umet, jer je bitka na Bedru lekcija koja ide kroz vijekove, kroz stoljeća ide. Evo je doplovila i do nas ovdje. I poslije nas, naživit će i nas. Da nosimo ove pouke i poruke zbog toga. Da naučimo lekciju da ashabi su krenuli i uradili ono što je do njih, a onda su meleki dovršili posao. Odsekat meni tebi, potrudi se. Nemoj očekivati da ti dođe neka pomoć s nebesa, sve dok se ti ne potrudiš, ne uradiš sve ono što je do tebe. Kad poduzmeš sve mjere i sve korake, to je to. Očekuj pomoć od Allah i dođi. Ali zato je Allah poslao 1000 meleka. Ibn Abbas radijallahu ta'ala kaže, nikada meleki nisu direktno učestvovali u borbi, osim u bitci na
Bedru. Čuo je direktno učešće s uzimom. U nekim drugim bitkama su ispomoć bili, pomagali tako, ali ovo je bilo jedino mjesto kad su direkt uzeli učešće u bitci. Jedna zanimljiva predaja jeste ona o Ukaše ibn Muhsin, radijallahu ta'ala. Borio se na Bedru, ali njegova sablja pukla. Pa se požalio poslaniku, sallallahu sallam, Allaho poslaniće, jel mu sam jednu sablju pukla, došao Allaho poslaniće, nemam sablje pukla, poslanik se uzme štap jedan, dadne mu štap i kaže, idi bori se s ovim. Ukaše uzeo taj štap i krenuo u borbu. I čim ga je podigo, štap se pretvorio u sablju. Sablja, posto sablju. Perfektan mač. Ukaše je živio dugo nakon ovoga. Preselio je bitci protiv Museleme Kedaba i ukopan je sa ovom sabljom. Znači ova sablja, ovaj štab njegov, ostao kod njega i naredio da ga se zakopa sa njim jer je to bio njegovo lična stvar. Ono što je fascinantno jeste sljedeći od. Taj njihov tevakul na Allah i potpuna predanost i poslušnost poslaniku sa sebe. To je ono što donosi razliku. Šta, pidi bori se, sam ja na ova, tako, odu se bori se šta. Poslanik sam sve rekao, nije ti pogriješ to onaj ko uradi nako kako je poslanik sam sve kazao. Makar svi ljudi radili suprotno. Onaj ko radi onako kako je poslanik sam sve kazao, taj ne može pogriješiti. Makar ti se činilo da svi, vidi, svi ljudi rade ovako, odo i jako ljudi. Ne. Ovi svi ljudi su samo obično Allah stvorenje. Poslanik sam sve nije obično Allah stvorenje. On je Allah poslanik. Njega Allah posla. I ono što on kaže je objava. I valja to slijediti, biti poslušan. Ali ta poslušnost i predanost poslaniku sam sve naredbama je nešto što donosi čovjeku uspjeh na dunjalku i sreću inšallah na ahiretu. Jer Ukaša mu nije kazao kako da se borim s ovim Allahom poslanicom. Nema logike. Pa ja, mi bi tako rekli. A nema logike, čuo, oni imaju sablje, a šta? Ne ide to tako. Ja, Allaho poslanicom, ti ću da poginem, Allah. Ne. Ti kaj, skoči, skoči. Sablja, idem. Tako. Bez pogovora. Iz ovog vidiš zašto su oni, šta? Najbolja generacija ikada. Zašto im niko ne može ni blizu. Nikim pera ne može odbiti. To su bile ashabi Allaho poslanika sallallahu alihi wasallam. Hajde, imamo vremena. Za ubijstvo Amr ibn Hišama, znači, sad na Bedru, izginit će nekoliko, odnosno gotovo svi ovi velikodostojnici plana Kureša. Prvi koji ćemo mi spomenuti je Amr ibn Hišam. Ko je on? Ko je Amr ibn Hišam? Čuste za njega, ja sam spomenuo, glavno komandajući vojske plemena Kureša. Poznatiji je po imenu Ebu Džehel. Ebu Džehel je Amr ibn Hišam. Njegovo ubijstvo je jedno od posebnih ubijstva na Bedru, zato sam ga izdvojio. Jer je ubijen od strane dva mladića. Čovjek gorostasni ratnik, poznati Ebu Džehel, strah i trepet među plemenom Kureša. On je taj koji doveo ovdje, on je izveo vojsku, on je naređivo, on je taj koji se borio godinama protiv poslanika sa osvijem, 15 godina, neprijatelj. Allah će ga sad poniziti. I neće mu dati da skonča na rukama jednog silnog borca, kao što recimo Hamza, kao što je recimo Omer. Ne. Nego će Allah dati da skonča na rukama dvojci dječaka iz Medine, koji su tek postali punoljetni. Predaj ovome zabilježi imam Buhari u svom sahihu, a živi svjedok događaja je Abdurrahman ibn Auf, Mekelija, jedan od destojca brada u džennetu, koji prenosi kad smo se zaputili na Bedr i kad smo došli, kad nas je poslanik sa osvijem poredao u borbene safove, ja sam se osvrnuo desno i lijevo, da vidim ko je s moje desne i lijeve strane, jer bitno je ko je pored tebe u bitci. Ako je dobar borac, kraj tebi će biti lakši. Pa sam pogledao na desnu stranu i vidio mladića jednog. Pa sam pogledao na lijevu stranu i vidio istog takvog.
Pa sam se kao šta razočarao. Valja njih sad štitit. Valja njih dvojicu pazit. I plus ratovat. Hvala. Ali tada me, kaže, jedan od njih dvojice gurnu. Ovako. A? I tiho mu šapnu na uho. U Amidža, da li si vidio Ebu Džehla prije? Jel, si kad vidio Ebu Džehla prije? To jest, on ga pita, znaš li kako izgleda Ebu Džehla? Ova dvojica ga nisu znali, jer su oni iz Medine. I samo čuli za Ebu Džehla. Nisu nikad vidjeli. Treba im neko ko zna kako izgleda Ebu Džehl. Abdurrahman im je naravno kazao da, znam ga, a zašto pita? Tada je mladić kazao, čuo sam da taj čovjek vrijeđa poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa sam se zarekao Allahu, da ako vidim tog čovjeka, i ako moja sjenka, odnosno sjenka mog tijela, padne na njegovu sjenku, ja se neću odmaknuti dok jedan od nas dvojice ne padne mrtav. Abdurrahman kaže, ako ga vidim, obavijestiću te, jel? Lešću, koja je budžan. Dalje nastavlja i kaže, samo što sam završio s ovim mladićem, ovaj drugi me pitao isto pitanje. A ja sam mu dao isti odgovor. A onda mi je bilo očito da njih dvojice među sebe imaju neku natjecanju. Dok pitaju istu stvar. Ovaj pita za Ebu Džehla, ovaj pita za Ebu Džehla. A njih dvojica su se naoštrili na Ebu Džehla i hoće da okončaju njegov život. Abdurrahman Nauf kaže, laknulo mi je. Kad sam vidio da su njih dvojica tako odvažni i posvećeni bici. Prvi mah mislio, jara, valja snima deverata. Sad kad je vidio da su to dva mlada lava, kaže, snima će biti lakše. Zato, ne ustraši bolje. Hele, rekao sam ti ovo više puta, ponavljam i sad, nemoj da te izgled zavara. Nemoj da te neći izgled zavara, nikad to se ne zove. To kako neko izgleda, kako je njegovo trenutno stanje, ne daje pravu sliku. Spomenuo sam ti Davud ibn Alija, učenika imama Ahmeda, jedan od velikana hadijske nauke, koji je na njegovom medresu, na njegovom sjelu, kad je držao ders, bilo je 400 učenika, studenata znanja. Oni koji hevza i pamte hadise. Studenti pravi, učenjaci, pred njim sjede. Davud ibn Ali došao na ders i vidi da na mjestu gdje on sjedi, sjedi čovjek drugi neki. Sjeo neko, ispeo se, mi je rekla katedru, nepoznat insan. I ne samo to, nego kaže ljudima prisutnim, ako imate neko pitanje, bujru. To što ne poznat, to je na drs. I to na drs Davud ibn Alija. I kaže prisutnim, ako imate tko, kako pitanje, bujru. Pa kaže Davud ibn Ali, htio sam da ga ponizim. Ja sam rekao, imam ja pitanje. Kaže nam o hidžami. Pa je, kaže, naveo sve hadise o hidžami, sa lancem prenosilaca. Sve vjerodostojne, sve koji nisu, sve kritikovo senede, rude, sve iscrpio do zadnje, kaže. Onda spomenuo mišljenja svih meseba, svih učenjaka po pitanju hidžami. I na kraju spomenuo mišljenja koja su sa strane, bi rekli, odbačene. I kad je to završio, kaže Davud ibn Ali, tad sam sebi kazao, lekcija i ders. Nemoj nikad pacijent nekog na osnovu izgleda. Sva, nema pojma. Sve zna. Ovo je učenjak. Pa je kazao, jel? Zna se desiti da u trošnu vrećicu, koja svojom vanjštinom je bezvrijedna, u nju se vrlo lako stave dijamanti koji vrijede dunjalu. A isto tako se u prelijepu vrećicu koja je ukrašena i blista može nasut prašine koja ne vrijedi ništa. Pa kad sa strane pogledaš, misliš da je ona vrećica koja je lijepa vrijedna, a u stvari nije tako. Ele, nemoj suditi po vanštini. Tako isto i Abdurrahman ibn Auf ovdje,
kad je vidio ove mladića, a međutim kad ih je čuo, bilo mu je jasno da su oni šta? Da su oni dostojni ovog mjesta na kojem se nalaze. Abdurrahman kaže, kad se bitka zapodjenula, ugledao sam u daljini Ebu Džehl. Bio okružen stablima, od trupaca stablima napravili komandno mjesto. I oko njega je bila zaštita i njegov sin, hrabri i mladi ratnik, Ikrime ibn Abi Džehl. Ebu Džehl, zaštita, zaštitari i plus Ikrime. Kaže Abdurrahman ibn Auf, tada sam povikao obojici mladića, ono tamo je onaj kojeg vi tražite. Pa su njih dvojica, kaže, čim sam im to kazao, pohitali prema njemu hitro poput dva mala la. Direktno, ovo je bitka, sad to sjevaju mačevi, to otpadaju jel, ruke, krv, na sve strane, tako, odošli tamo. Prvi od ove dvojice je Muaz ibn Amr al-Džamuh, mladić iz Medine. On je prvi uspio da dođe do Ebu Džehla, trčao je ka njemu, zadnje korake bacio se u zrak, nije uspio da stigne do njega, nego skočio. Podigao sablju i uspio da odsjeće nogu Ebu Džehla. Znači, udario ga je i odsjekao mu je nogu, znači lijevu nogu mu odsjekao. Ikrime je tad u pokušaju da zaštiti svog oca odsjekao Muazu desnu ruku. Znači, odsjekao mu desnu ruku. A Muaz nam kazuje da se ta ruka držala na kožici. Znači, sad to zarezu odsjekao ga. I da je se držala ta ruka visla na kožici. Pa smo, kaže, kad smo bili u povratku sa bedra, ta me ruka smetala. A smetala ga ta ruka. Pa je on kleknuo na nju koljenom i otkinuo je. Otkinuo svoju ruku. Otkinuo je, stao nogom na nju i otkinuo je. Živio je dugo nakon ovoga i preselio je za vrijeme hilafeta Osman ibn Affan. To je Muaz ibn Amr al-Džamuh. Drugi od ove dvojice je onaj što je izašao na dvoboj. Jedan od trojice ensarija mladi koji je izašao na dvoboj. Muaz ibn Afra. Ima 16 godina ovdje. Znači. Muaz ibn Afra, 16 godina. Ne znamo gdje je tačno uspio da udari Ebu Džehla, ali znamo da ga je udario. Nakon toga, obodvojica su otišli poslaniku sa osvijem sa sabljama. Ja. I kazali mu da su ubili Ebu Džehla. Jedan je kazao ja sam ga ubio, drugi je kazao ja sam ga ubio. Pa su počela se prepiru tu pred poslanikom sa osvijem. Pa je im poslanik sa osvijem kazao pokažite mi vaše sablje. Pa kad su mu pokazali sablje, poslanik sa osvijem rekao obojica ste ga ubili. Obojica ste ga ubili, obojica ste mu nanijeli smrtonosne rane, jer ćemo vidjeti da još nije Ebu Džehl šta umro. Obzirom da je Muaviz poslije poginuo kao šehid u bitci, Muaz ibn Amr al-Džamuh je dobio Ebu Džehlov štit i personalne, njegove lične stvari, tako bi propisao. Da onaj ko ubije nekog ratnika, on dobije njegove lične stvari. Nakon bitke, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao je, idite i potražite tijelo Ebu Džehla, pa su ashabi se razišli i tražili ga. Abdullah ibn Abbas, hlali Abdullah ibn Mesud, je našao tijelo Ebu Džehla koji je teško disao i bio na samrti, znači još nije umro. Bio na samrti, gotov je, ali još je živ. Tada mu Abdullah ibn Mesud stavlja stopalo na prsa. Znači, Abdullah ibn Mesud mu stao nogom ovako na prsa. Abdullah ibn Mesud je bio gonić stoki u Mekke. Prije. Ebu Džehl je bio vladar Mekke. Evo ga sad u smrtnim mukama u hrobcu i Abdullah ibn Mesud mu stavi nogu na prsa. I pita ga, da li konačno priznaješ da te Allah ponizio, o Allahu neprijatelj? Ebu Džehl kaže, kako sam to ponižen? Kad sam ja taj kojeg je ubio njegov narod. Hoće da prebacim krivicu na muslimane. Kao da su mogli da ubiju mene. Moji ubili mene. I pita ko je pobjedio. Abu Džehl pita Abdullah Mesuda ko je pobjedio. Allah i njegov poslanik su pobjedili. Kaže mu Abdullah ibn Mesud. Ebu Džehl je tad kazao ibn Mesudu. Stavio si nogu na visoko mjesto o pastirov sine. Pogledaj arogancije još uvijek. Znači, ako umire,
vrijeđa se Abdullah Mesuda i kaže, stavio si nogu visoko, mislim, moja su prsa visoko, o pastirov sine. Tada je Ibn Mesud pokušao da ga ubije, ali mu je mač bio tup, nije mogao da ga zareži, i stupio se mač u bice. Pa je uzeo njegov mač, znači od Abu Džahla, uzeo mač i zadao mu fidalni udarac kojim ga je pogubio. Vratio se poslaniku i kazao mu da je našao tijelo, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio da mu pokažu tijelo Abu Džehla i kad ga je vidio, kazao je poznati hadis, ovo je faraon mog umeta. Abu Džehl, Amr ibn Hišam. Nakon njega, ovdje na Bedru, skončat će još mnogi velikani plemena Kureš. Jedan od njih koji je pokušao da izbjegne bitku na Bedru, onaj debeli Umeje ibn Halef, koji sam ti spominjao, kojim je žena kupila onu skupocijenu, brzu, hitru devu, na kraju je ipak zarobljen. Ali pored toga što je zarobljen, nije uspio da se izvuče kao zarobljenik, jer će ga srest čovjek kojeg je on u Meki dugo godina mučio i mrcvario na užarenom mekanskom pjesku. Kad ga ugleda Bilal al-Habeši, tad će za njega biti šta? Kraj. O tome kako je skončio Umeje ibn Halef i ostali i šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio s njihovim tijelima, govorit ćemo ako voda sljedeći hefti. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed wa alihi wa sahbihi ajma'in.